vraćamo se ponovo. Ispred hrama Svetog Save. Naša Litija ulazi u hram Svetog Save. I sada bi trebalo da počne vaskršnje jutrenje. Vaskršnje jutrenje. Sledeće je čitanje evanđelja ispred zatvorenih vrata hrama. Da, kako to već ide na jutrenju. Najradosniji i najveći hrišćanski praznik. Apsolutno, to je praznik nad praznicima. Jer vaskrsenje Hristovo, da nije bilo vaskrsenja, ne bi bilo ni vere naše. To je ono što nas je održalo kroz sve ove vekove. Završljamo. Pričamo malo još o samom blagodatnom ognju. Slava Svjatjej, jedino sušnjej, životvorjaše i nerazdeljne trojice, svegdanje i prisno, i vo vijek i vijeko. Se peva pesma Vaskršnja, Hrist Voskrese iz mrtvih. Hteli ste još oko ognja da završite? Pa, oganj se spušta na veoma neobičan način. Sada kada je mnogo svetla, to se ne vidi, ali u potpunom mraku je patrijarh u grobu Hristovom. I onda odjedan put ploča groba počinje da svetluca i nad njim se javlja maglica, kao magla nad jezerom, kako kaže patrijar, i lagano treperi plave boje, plavičaste, ružičaste, svake godine se ponaša drugačije i onda se taj oblak, ta maglica nad jezerom sakuplja, podiže u stup u kome je plamen drugačije prirode i pali neugasivo kandilo. Neugasivo kandilo gori nad grobom Hristovim i gasi se samo na Veliku subotu i onda se pali ognje. Radmila, hvala vam puno što ste večeras bili sa nama. Hristos Voskrese. Vaistinu Voskrese. Poštovani gledaoci, nastavit ćemo da pratimo Vaskršnju jutrenju. Oh,
Бог и расточат се в рази Его, и да бежат от лица Его, ненавидящи Его. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть. Daj tvosak od lica ognja. Hristos uskrese iz smrti, smrtio smrt popravi, isušivo grobje, život darovat. Tako da pogibnu grešnici od lica Božija, a pravednici da vozveseljac ja. Hristos uskrese iz smrti, smrtio smrt popravi, Isus živo groblje, živo darova. Svejte, njegože se otvori Gospod, pozradujem se ja i vozveselim se ja von. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i svak dan, i u sve vekove vekova. Poštovani gledaoci, pratite prenos Vaskršnjeg jutrenja iz Hrama Svetog Save na Vračaru, koji je predvodi njegova svetost patrijarh srpski gospodin Irinej. Naš konsultant večeras je đakon Radomir Marinković, veroučitelj. Dobroveče i dobrodošli, Hristos Voskrese. Vaistinu Voskrese svim gledalcima i svim pravoslavnim hrišćanima. Želim srećen i blagosloven Vaskrs. Gospodine Marinkoviću, ovim jutrenjem u stvari počinje najradosniji hrišćanski praznik kojim slavimo Hristovo Voskresenje. Služba Voskresenju Hristovom u određenoj meri počinje već na večernju Velike subote, ali potpuno svečano počinje na jutrenju koje se u našoj crkvi služi oko ponoći i nosi naziv svetlo, odnosno vaskršnje jutrenje. Neposredno nakon jutrenja se vrši vaskršna liturgija. Pre jutrenja sveštenici se oblače u najsvečanije odežde, hram se ispunjava miomirisom tamjana i svi prisutni stoje sa upaljenim svećama u rukama. Evo sada vidimo ulazak sveštenstva i verujućeg naroda u hram. Patrijarh i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić zajedno su, jedan pored drugog. Evo sada je patrijarh krenuo ka oltaru. I tu bi u stvari trebalo da započne
Da, sad u toku vazgrešno jutrenje. Malo pre smo imali priliku da vidimo ophod oko hrama, litiju. Sveštenstvo i narod su izašli na litiju pevajući stihiru Vaskrsenje tvoje Hriste spase, anđeli poju na nebesima i nas na zemlji udostoj da te proslavljamo čistim srcem. Oni koji su još uvek ostali napolju ispred hrama, nadam se da će hram moći da primi sve one koji su došli večeras da... S obzirom na broj ljudi koji se okupio večeras ispred hrama, bojim se da će hram biti tesan. Ovo je najsvečaniji čin sada? Ili on dolazi kasnije? Pa najsvečaniji čin je svakako sveta Božanska Evharistija koja će uskoro početi. Nakon što njegova svetost blagoslovi carstvo Otca, Sina i Svetoga Duha. Za svjetješeg patrijarha našeg Irineja i za preosveštenog episkopa Arsenija, za časno prezbiterstvo u Hristu đakonstvo, za sakri Господу се помолимо. Господи помилуй. А благоверни Христу миром наши за все православне хрищане, да им Господ Бог помогне и да одоле свакви непријателе и противнику. Господу се помолимо. Господу се помолимо. Господи помилуй. Благословение воздуха за изобилие плодова земаљских и времена мирна. Господу се помолимо. Какав је значај овог празника за сав православни свет? Vaskršnje otkrivenje božanske ljubavi i slave nas tako često iznenađuje i zatiče duhovno nespremnima. Zato nas crkva i priprema za svetli dan Pashe, dugim pokajnim postom, jer bez njega bi sav smisao paskalne pobjede za nas ostao i nerazumljiv i nepojmljiv. Paskom se završava strasna sedmica, nedelja stradanja gospodnjih. I radost nam dolazi kroz krst. Radost večna ušla je u svet kroz krst Sina Božijega, kroz njegovo dobrovoljno stradanje i smrt. Vaskrsenje je iznutra neodvojivo od krsta, od stradanja i same smrti Hristove, jer Hristos upravo smrću pobeđuje smrt. Ta pobjeda koja je na Veliki petak još uvek skrivena, na vaskrsno jutro se u potpunosti raskriva. Hristovim vaskrsenjem ljubav se pokazala jačom od mržnje, život se pokazao jačom od smrti. Ta radosna vest udahnuje smisao našem životu, našoj svakodnevici, jer život se ne okončava smrću. Hristos je učinio smrt paskom, prelaskom u carstvo Božije. Najveću tragediju je preobratio u konačnu pobedu. On je učinio da i mi budemo učesnici njegovog vaskrsenja. Zbog toga na kraju vaskršnjeg jutrenja možemo da uzviknemo Hristos voskrese i život donese, Hristos voskrese i niko od mrtvih ne ostade u grobu. Pobjednoj rukom Jošije.
Vaskršnjoj noći čitava crkva odjekuje pesmom Danas je dan Vaskrsenja, prosvetljamo se slavljen i jedan drugog zagrlimo i recimo braćo i onima koji nas mrze oprostimo sve Vaskrsenjem. Upravo iz ovih reči možemo videti veličinu i značaj koji crkva pridaje ljubavi. Ljubav je ta koja nas uvodi u carstvo nebesko, jer Bog je ljubav. A on želi da njegova deca ljube jedne druge, kao što on ljubi nas. Bože,
Poštovani gledalci, pratite prenos ponoćnog vaskršnjeg jutrenja iz hrama Svetog Save ovde na Vračaru. Jutrenje predvodi njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Irinej. A naš konsultant večeras je đakon Radomir Marinković, veroučitelj. Gospodine Marinkoviću, značaj Hristovog dolaska. Po biblijskom učenju, smrt i truležnost, kao i njihovi saputnici, patnji i bol, pojavljuju se nakon greha, greha prvih ljudi, Adama i Eve. Bog, dakle, nije tvorac smrti. Smrt je posledica odvajanja čoveka od Boga, odvajanja čoveka od izvora života i besmrtnosti. Ono što je do tada predstavljao samo opasnost po rod ljudski, nakon praroditeljskog greha postaje neminovnost. Razlog Hristovog dolaska u ovaj svet je spasenje čoveka. Svojim ovaploćenjem, Hristos je premostio jaz koji je postojao između Boga i čoveka, a svojom krsnom žrtvom je iskupio greh Adama i Eve i pružio nam novu šansu da kroz zajednicu sa Bogom zadobijemo večni život. Tu zajednicu možemo ostvariti samo u crkvi Hristovoj, u njenoj svetoj liturgiji, kroz koju već sada i ovde imamo predokus večnosti i budućeg carstva Božijeg.